Pripadnici vojske Crne Gore stigli su u Ulcinj gdje su u toku današnjeg dana dijelili maske građanima najjužnije crnogorske opštine u kojoj je epidemiološka situacija izuzetno nepovoljna. Akcija je promotivnog i edukativnog karaktera prilikom koje će se podijeliti više desetina zaštitnih maski, ali i flajera koji se dijele u okviru kampanje Od tebe zavisi koju je pokrenula vlada Crne Gore. Građani pozitivno gledaju na ovu akciju i pohvaljuju angažovanje vojnika u cilju služenja građanima u teškim danima. To je najljepši gest što sam vidio sad za sad u Crnoj Gori, da ti pravo kažem. Inače, ja sam državljanin američki, a živim u Ulcinj. Tako da svaka im čast. Ovo je nešto najljepše i lijepo da i vidimo, ovo je prvi put u grada, vidim vojsku, znaš, National Guard. Služe narodu samo, ovo nisu, svaka im čast. Slična akcija organizovana je i u nekim drugim crnogorskim opštinama. Podsjećamo, vojska je u martu prošle godine bila angažovana na obezbjeđenju fizičke zaštite objekata u kojima su se sprovodile mjere karantina. Vojska je, kako je ranije pojašnjeno, angažovana da pomogne u zaustavljanju epidemije i to na osnovu člana Zakona o vojsci koji dozvoljava da se ona angažuje i u drugim aktivnostima u zemlji. Akcija u Ulcinju trajaće i u srijedu i to u periodu od 10 do 18 časova.